Aleksinački osnovci i srednjoškolci imali su na okružnom školskom takmičenju u stonom tenisu i u pojedinačnoj i u konkurenciji dublova veoma neizvesno i uzbudljivo finale. Iako, za razliku od prošle godine, nisu uspjeli da se plasiraju na republičko takmičenje, u nadmetanju sa vršnjacima iz niških škola pokazali su veliku borbenost i želju za pobedom. Mi smo prezadovoljni i ovim rezultatom ovde. Izgubili smo do duše, ali jedno iskustvo za narednu godinu, tako da se nadam da ćemo naredne godine proći mnogo bolje nego ovdje. Samo dan ranije mladi Aleksinčani su u sportskoj sali osnovne škole Vuk Karadžić u Žitkovcu održali školsko takmičenje na kome su i đaci i njihovi nastavnici bili izuzetno motivisani za prolaz u viši rang. Učestvovalo je 7 osnovnih i 2 srednje škole koje je reprezentovalo više od 80 devojčica i dečaka. Šta si ti osvojila, 2 zlatne medalje? Da, jednu za poslovno, ako smo igrali, jednu za školu. Jel ti to rekreativno igraš stoni tenis ili si član nekog kluba? Ne, rekreativno. Kako igraš, jesi zadovoljna? Da, jesu. Kakvi su protivnici? Pa onako nisu bili baš toliko teški, ali moglo je bolje. I ti imaš 2 zlatne, za šta je to? Tako je. Ovo je pojedinačno, ovo je ekipno. Da. Jesi li zadovoljan kako si odigrao? Pa zadovoljni smo, super je bilo. Konkurencija nije bila loša, ali mi smo dali svoj maksimum i osvojili smo prvo mjesto. Igram stoni tenis rado. U kom klubu igraš? Stoni tenis Šumatovac u Aleksiću. To ti je pretpostavljam pomoglo da ovdje igraš dobro, ili da? Jeste. Mi u školi igramo dosta, tako da i to mi je doprinjalo boljem igranju. Zbog čega je stoni tenis dobar? Pa nekako mi je zanimljiv. Zato što može da se igra unutar prostorije neke i jednostavno volim stoni tenis. To su deca školskog karaktera, igra je takva da se druže, najpre da se druže pa sve onda ostalo. Aleksinački savez za školski sport već 3. godinu zaredom organizuje takmičenje u stonom tenisu za đake. Zbog specifičnosti sporta i mogućnosti da se radi u školama, stoni tenis organizujemo u različitim školama. Jednom je bio u srednjoj školi, prošle godine je bio u osnovnoj školi Voždu u Aleksincu, evo danas smo u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Žitkovcu. Ove godine se baš pokazalo da su se i nastavnici i učenici potrudili da daju maksimum i mečevi su veoma interesantni i neizvesni. Priliku da usavrše tehniku i da budu dobri takmičari aleksinački đaci imaju i u klubovima Jezero Bovan, Kraljevo iz Kraljeva, Šumatovac iz Aleksinca, Nestru Svitkovac i Mladost iz Velikog Drenovca. Svi ti klubovi čine opštinski stonoteniski savez i takmiče se u opštinskoj stonoteniskoj ligi. A formirali su i međuopštinsku ligu u kojoj uz Aleksinac učestvuju i Niš i Gadžin Han. Održavanje školskog takmičenja u Žitkovcu, opštinski stonoteniski savez pomogao je u stupanjem stolova i kompletne opreme. Uglavnom smo zadovoljni masovnošću jer nas interesuje masovnost, a nadamo se da će iz te masovnosti i doći do nekog i do kvaliteta. Najbitnije je da imamo, da decu privučimo, da se bave ovim sportom, a kao što vidite, evo ide zima i ja mislim da je ovaj sport trenutno i možda i najinteresantniji, najprihvatljiviji za ovaj deo godišnjeg doba. Iako su se Aleksinčani relativno skoro priključili školskim takmičarskim aktivnostima, u Okružnom savezu za školski sport izuzetno su zadovoljni njihovim napretkom. Aleksinac je krenuo malo kasnije od svih nas, formirali su svoj savez za školski sport, izuzetno kvalitetno rade, izuzetno dobro rade i od tog momenta kad su oni verifikovali svoj savez i registrovali, mi smo krenuli sa onim stepenom takmičenja koje nas obavezuje, a to je okružno takmičenje. Znači oni su često gosti kod nas ovdje, mi smo često gosti kod njih u Aleksincu. Takmičenja su kvalitetna. Bitno je da uvek ovaj naš region Nišavski okrug predstavljaju najkvalitetnije decu u bilo kom sportu, da li je to pojedinačno ili je to ekipno prvenstvo. Saradnja je na svakom, baš na zavidnom nivou. Ja samo imam reći pohvale za Aleksince. Republičko takmičenje u stonom tenisu održava se 21. i 22. novembra u Zrenjaninu. Sledi rukomet, koji je ove godine poseban izazov. Koncipiran je kao kvalifikaciono takmičenje za svetsko prvenstvo, koje će najbolje srednjoškolce sredinom februara 2018. odvesti u Katar.